Boraveći prethodnih godina u Gornjem Milanovcu, posećivao sam gradove kao što su Beograd, Kragujevac, Niš, Kruševac, Kraljevo, Užice, Ivanjica, Novi Pazar i tako dalje. Međutim, ovom prilikom bih ipak nekako izdvojio Čačak, koji se nalazi tu u komšiluku na nešto više od 20 km. Dakle, Čačak se nalazi u središnjem delu centralne Srbije, u Šumadiji, između opštine Gornji Milanovac na severu i opštine Lučani na jugozapadu. Administrativno pripada Moravičkom upravnom okrugu, čiji je administrativni centar. Na zapadu je opština Požega, koja pripada Zlatiborskom okrugu, istočno je opština Knić, koja je u sastavu Šumadijskog okruga, a na jugoistoku je grad Kraljevo, koji pripada Raškom okrugu. Grad Čačak je administrativni, privredni i kulturni centar Moravičkog upravnog okruga. Grad Čačak ima 58 naselja. Po popisu iz 2011. godine Čačak ima nešto više od 73.000 stanovnika. Inače, ovaj snimak je zabeležen u mesecu oktobru 2020. godine na Trgu Ustanka, dakle u samom centru grada Čačka. U ovom gradu rođene su značajne ličnosti iz oblasti kulture, umetnosti, književnosti i sporta. Oni su svojim delom obeležili epohu u kojoj su stvarali i živeli, a među njima su Nadežda Petrović, Vladislav Petković Dis, Branko V. Radičević, ali i velike vojskovođe kao što su vojvoda Stepa Stepanović, Jovan Kursula, Tanasko Rajić i mnogi drugi. Čačak je grad sporta sa velikim brojem sportskih klubova. U gradu i okolini se nalaze brojni sportski tereni i objekti, bazeni, gde se mogu organizovati sportsko-rekreativne aktivnosti. Naravno, tu je i reka Zapadna Morava, koja svojim uređenim obalama i sadržajima privlači sve više posetilaca. Veoma je popularna Moravska regata, ali i druge sportske manifestacije, koje u svojoj ponudi ima grad Čačak. Sportski centar u Čačku organizuje aktivnosti na gradskoj plaži i bazenima u letnjem periodu, sportska takmičenja i manifestacije.